Branioci Deli Mustafića i drugih uhapšenih u akciji Pravda tvrde, Sarajevsko kantonalno tužilaštvo sumnje zasniva na indicijama, a ne dokazima. Ustavni sud je jedina prepreka secesiji, nasrta i domaćih, ali i zvaničnika susjednih zemalja na ustavni poredak BiH sve jači, poručili iz SDA. Italijanski predsjednik Sergio Mattarella saopćio da će u narednim satima donijeti odluku o načinu kako da razriješi političku krizu u zemlji nakon ostavke premijera Mattea Renzija. Poštovani gledalci, pratite treći dnevnik. U eksplozijama u centru Istanbula poginulo je najmanje 15 osoba, javili su lokalni mediji. Ministar saobraćaja Turske rekao je da se radi o terorističkom napadu. Agencija Reuters je nešto ranije, pozivajući se na policijske izvore, saopćila da je poginulo 13 osoba. Prema posljednjim podacima, u eksploziji je povrijeđeno najmanje 38 osoba. Dvije snažne eksplozije odjeknule su u blizini stadiona fudbalskog kluba Bešiktaš u centru Istanbula, dva sata nakon završetka utakmice i nedaleko od trga Taksim, koji se nalazi u istom dijelu grada gdje i stadion, javili su turski mediji. Turska TV stanica NTV javlja da je riječ o eksploziji automobila bombe. Meta napada bio je autobus sa pripadnicima policije za razbijanje demonstracija koji su osiguravali utakmicu, potvrdio je ministar unutrašnjih poslova Sulejman Sojlu. Turski ministar saobraćaja Ahmet Arslan rekao je da je riječ o terorističkom napadu. Kako prenose lokalni mediji, navijači su se u to vrijeme već razišli, te među njima nema poginulih i ranjenih. Očevici kažu da se čula i pucnjava, prenose agencije. Turske televizije objavile su video snimke na kojima se vidi požar ispred stadiona. Saobraćaj oko stadiona je obustavljen, a na mjestu eksplozije je veliki broj ambulantnih i vatrogasnih vozila. Za sada niko nije preuzeo odgovornost za napad. Turska vojska i njeni saveznici ušli su u strateški važno mjesto El Bab, uporište ISIL-a na sjeveru Sirije, oko 30 km sjeveroistočno od Alepa, saopćila je Sirijska observatorija za ljudska prava. Turska vojska je 24. augusta pokrenula ofanzivu Štit Eufrata na sjeveru Sirije radi neutralizacije terorističkih prijetnji ISIL-a i jačanja sigurnosti u pograničnom pojasu. U međuvremenu ekstremisti ISIL-a ponovo su ušli u dnevni sirijski grad Palmira, odakle su protjerani prije 9 mjeseci, prenose agencije. Nakon što su Alija Deli Mustafić i drugi uhapšeni u akciji Pravda pušteni na slobodu i to bez mjera zabrane, njihovi branioci ističu da Sarajevsko kantonalno tužilaštvo sumnje zasniva na indicijama, a ne dokazima. Osim toga, na površinu su isplivale i političke relacije sa pravosudnim zvaničnicima. Deja vu. Hapšenja i spektakularne akcije poput Pravde završene su puštanjem na slobodu uhapšenih bez mjera zabrane. Branioci uhapšenih ističu da Sarajevsko kantonalno tužilaštvo svoje sumnje bazira na pretpostavkama. Od početka smo tvrdili od samog lišenja slobode da nema osnovane sumnje da je bilo kakvo krivično djelo počinio, a kamoli organizovani kriminal kako mu se stavlja na teret, te smo od početka tvrdili da tužilaštvo nije na zakon način provjelo istragu. Tužilaštvo sve svoje pretpostavke temeljilo na kondicionalu. Znači, 47 puta su upotrijebili može biti, moglo bi biti. Iz Sarajevskog kantonalnog tužilaštva kratko su nam kazali da su šokirani odlukom kantonalnog suda o puštanju uhapšenih, jer je ročište o produženju pritvora završeno u 15 sati, a odluka donesena 3 sata poslije. Međutim, pravosuđe se suočava sa mnogim izazovima. U srijedu VSTV bi trebao odlučivati o tome ko će biti novi predsjednik državnog suda. Ova tema uzburkala je političke strasti, o čemu smo detaljno izvještavali, a danas se o ovome govorilo i na glavnom odboru SDA. Ukoliko bi se tako nešto dogodilo da Bošnjaci ostanu potpuno izvan ove četiri ključne pravosudne funkcije, onda bi to zaista bilo nešto što bi iziskivalo ozbiljnu raspravu u ovoj zemlji, šta i kako dalje. Dok čekamo novog predsjednika suda BiH, aktuelna predsjednica do kraja raskrinkava postojanje korupcije u pravosuđu. Imenovanje Boriše Misirače, prvo za VD direktora, a potom i direktora operatora za obnovljive izvore energije i efikasnu kongerenciju, izazvalo je pažnju javnosti, jer je on sin Jadranke Lokmić Misirača, potpredsjednice VSTV-a. Ko zna jednog mladog anonimnog čovjeka koji se tek vratio u Bosnu i Hercegovinu, pa da bude imenovan tako. Mislim da bi gospođa mama nakon ovoga trebala otvoriti javnu raspravu unutar Visokog sudskog tužilačkog vijeća i objasniti da li se radi eventualno o korupciji.
Federalna vlada priznaje, Misirača nije bio najbolje rangirani kandidat na konkursu, već je odlučila nacionalna pripadnost jer je zamjenik direktora operatora iz istog konstitutivnog naroda kao i prvorangirani kandidat. Prvorangirani je bio Rifat Zlomužica, ratni vojni invalid Armije Republike BiH. Po statutu navedenog društva postoje dvije funkcije u upravi, a to su direktor i pomoćnik direktora, tako da je očito stranačka pripadnost odlučila da Misirača bude direktor. Jadranka Lokmić Misirača u medijskim istupima negira da poznaje lidera SBB-a i bilo kakvu povezanost s njim. Onog trenutka kad Bakir Izetbegović zaposli moga supruga, naravno da će ima biti neko ko će, kako da kažem, biti na raspolaganju Bakir Izetbegoviću, da on mene nazove pa prijateljski kaže, e, Dženana, sad trebala to napisati. Naravno, Bakir Izetbegović nije zaposlio moga supruga, ali koliko supruga, braće, muževa, ljubavnica, djece, je zaposlio neko koje je predmet istrage ili koje je predmet procesuiranja. Sudska, kao treći stup vlasti, ljulja se iz temelja, a pojedini članovi VSTV-a kao nosioca ovog stuba ne rade ništa da bi vratili stabilnost i vjeru građana u pravosuđe. Ustavni sud, ovakav kakav jeste, jedina je prepreka secesiji, stoga nije slučajno ovako pozicioniran u Daytonu, oštro poručuju sa sjednice glavnog odbora SDA. Osim nasrtaja na ustavni poredak Bosne i Hercegovine od domaćih političkih subjekata, kao i zvaničnika susjednih država, s porukom da do reforme Ustavnog suda ne može doći prije uvođenja dodatnih mehanizama zaštite ustavnog poretka države, analizirana je i aktuelna politička situacija u vidu dospjelog upitnika Evropske komisije. Izjave zvaničnika susjednih država bi trebale biti primjerene i tačne, a pokušaj uslovljavanja evropskog puta Bosne i Hercegovine reformom Ustavnog suda neće uspjeti, poručuju iz SDA. Kažu da je Ustavni sud sa sadašnjom strukturom alat za rješavanje sporova između entiteta i države, te da je njegova funkcija otklanjanje blokada. Promjenom Ustavnog suda, promjenom njegove uloge, njegove strukture, Bosna i Hercegovina bi ostala nezaštićena pred secesijama koje se otvoreno najavljuju. Povodom propalog pokušaja usvajanja zakona o igrama na sreću u hitnoj proceduri u Domu naroda parlamenta Federacije, rečeno je da u odnosima unutar federalne koalicije mora biti više poštovanja i povjerenja. Ponavljanje mantre o ugroženosti Hrvata i uslovljavanje nekih sebičnih rješenjem sebičnih pitanja da bi se riješila pitanja od opšteg interesa ne može biti temelj za kvalitetne odnose unutar koalicije. Bilo je riječi i o upitniku Evropske komisije za koji je rečeno da će SDA uraditi sve da omogući brzu i kvalitetnu pripremu odgovora. Najavljena je i mogućnost da bošnjački član predsjedništva zatraži reviziju tužbe za agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Na glavnom odboru demantovali su navode o raskolu u Srebreničkoj SDA. Italijanski predsjednik Sergio Mattarella saopćio je da će u narednim satima donijeti odluku o načinu kako da razriješi političku krizu u zemlji nakon što su pregovori sa političkim partijama završeni bez konsenzusa. Nakon što su trodnevni pregovori sa političkim partijama završeni bez konsenzusa, italijanski predsjednik Sergio Mattarella rekao je da bi izbori mogli biti održani tek nakon neophodne harmonizacije i usklađivanja različitih propisa koji uređuju izbore za dva doma parlamenta. Pažljivo sam saslušao mišljenja i prijedloge. Sada ću razmisliti o svemu i odlučit ću kako razriješiti ovu krizu u vladi. Naša zemlja u kratkom roku mora imati funkcionalnu vladu. Imamo obaveze i rokove koji se moraju ispoštovati. Parlamentarni izbori u Italiji trebali bi biti održani 2018. godine, ali mnogi političari zalažu se za njihovo ranije održavanje. Nakon sastanka sa predsjednikom došao sam do zaključka da opozicija odbija da oformi zajedničku vladu. Pokazali smo želju da sudjelujemo u raspodjeli odgovornosti vlade. Ako se ovo ne može postići, onda ovisimo o prijedlozima koje je dao predsjednik. Iz euroskeptičnog pokreta 5 zvijezda Beppe Grilla zatražili su od predsjednika da osigura najbrži institucionalni put do izbora. Nezamislivo je da se ignoriše mišljenje italijanskih građana koji su bili protiv ove političke klase 4. decembra i da se ignoriše ekonomska situacija u kojoj se nalazimo i da ta ista politička klasa ima mogućnost da potroši još vremena i novca razgovarajući o izbornom zakonu.
Premijer Mateo Renzi dao je ostavku 7. decembra nakon poraza koji je pretrpio na referendumu o ustavnim reformama, ali ga je predsjednik Italije zamolio da ostane na čelu prelazne vlade dok traju konsultacije sa strankama. Ministar vanjskih poslova Paolo Gentiloni je najizgledniji kandidat za formiranje nove vlade. Novoizabrani američki predsjednik Donald Trump imenovat će izvršnog direktora naftne kompanije Exxon Mobil Rexa Tillersona za američkog državnog sekretara, javlja NBC, pozivajući se na izvore bliske prelaznom timu. Tillerson se sinoć pojavio kao glavni kandidat za tu funkciju, a očekuje se da će se večeras sastati sa Trumpom. Na svečanoj ceremoniji u Štokholmu uručena je Nobelova nagrada za medicinu, hemiju, fiziku, ekonomiju i književnost. Uz opravdanje ranije upućeno akademiji, zbog obaveza ceremoniji nije prisustvovao dobitnik Nobelove nagrade za književnost, američki muzičar i pjesnik Bob Dylan. Ranije tokom dana u Oslu je dodijeljena Nobelova nagrada za mir kolumbijskom predsjedniku Juanu Manuelu Santosu. Povodom Međunarodnog dana ljudskih prava, u više od 20 gradova u našoj zemlji održane su ulične akcije s ciljem ukazivanja na svakodnevno kršenje ljudskih prava. Više desetina građana Sarajeva je učestvovala u prosvjednoj šetnji pod nazivom Ljudska prava na agendu. Ono što je nama bitno je da pošaljemo poruku da se svakodnevno krše ljudska prava u Bosni i Hercegovini i da pokušavamo nekako svi zajedno da se borimo i da stanemo u kraj tom sistematskom, ali i svakodnevnom na ulici kršenju ljudskih prava. Zakon o ljudskim pravima podjednako važi za sve građane, ne uzimajući u obzir nacionalnu, državnu, socijalnu i kulturnu pripadnost, razliku u spolu, rasi, vjeroispovijesti ili bilo kojem drugom obliku različitosti. Ljudi čekaju za snimanje na magnetnu rezonancu po 3-4 mjeseca, znači ugroženo nam je osnovno pravo na život, na zdravlje, na slobodu. Ljudi na ulici izlaze i mole za pomoć, za humanitarnu pomoć da im se daje da prežive svaki dan. To govori o teškoj situaciji globalno. Svi ljudi su rođeni slobodni sa jednakim pravima. Zbog tog moramo da stvaramo društvo u kojem će svakom građaninu biti garantovano poštovanje njegovih osnovnih ljudskih prava, jer su naši koraci različiti, ali su naša prava ista. Zimski salon knjige u organizaciji izdavačke kuće Šahinpašić tradicionalno je počeo darivanjem prvih posjetilaca i ove godine se održava u Gradskoj galeriji Collegium Artisticum i trajat će do 24. decembra. Ljubitelji knjiga u narednim danima moći će se upoznati sa najnovijim svjetskim i domaćim izdanjima i to na 52 štanda uz učešće 200 izlagača iz Bosne i Hercegovine, Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Imamo ogroman broj naslova ovdje, znači na zimskom salonu, prezentiran, puno noviteta. Mi smo objavili u ovoj godini znači oko 100 novih naslova koji su ovdje prezentirani. Imat ćemo 20 premijerno predstavljenih naslova na zimskom salonu knjige. Salon knjige posjetiocima nudi knjige ne samo po povoljnijim cijenama, već i uvidu u najnoviju književnu produkciju, a sve sa ciljem populariziranja knjige. I vrlo sam zadovoljna i zahvalna Šahinpašićima što su nastavili sa tom tradicijom. Smatramo da je knjiga naš najbolji prijatelj i da trebamo što više da čitamo u naše slobodno vrijeme. Knjiga mi je najbolji drug od svega. Duša mi je knjiga da i obavezno moram da dođem da vidim kakve nove ima izdanja. Svake godine Zimski salon knjige posjeti više od 20.000 ljudi, što je definitivno dobar pokazatelj da u Bosni i Hercegovini postoji čitalačka publika, ali i da knjiga ne gubi na važnosti bez obzira na razvoj drugih medija. Jedna vijest iz sporta, košarkaška A reprezentacija BiH saznala je protivnike za predkvalifikacijski turnir svjetskog prvenstva koje će 2019. godine biti održano u Kini. Najbolji košarkaši naše zemlje u grupi A snage će odmjeriti sa Švedskom, Slovačkom i Armenijom, a dvije najbolje plasirane selekcije izborit će plasman u prvi krug kvalifikacija. 8 reprezentacija iz predkvalifikacija će ući među 32 selekcije koji će se boriti za 12 mjesta koje iz Europe idu na svjetsko prvenstvo. Susreti predkvalifikacija se igraju od 2. do 19. augusta iduće godine, a kvalifikacije počinju 20. novembra. Za kraj emisije pogledajte prognozu vremena za sljedeće dane. Sutra će u našoj zemlji biti sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. U jutarnjim satima po kotlinama centralne i istočne Bosne sa maglom. Vjetar u Bosni slab južnog i jugozapadnog smjera, a u Hercegovini slaba bura. Jutarnje temperature kretat će se od minus 3 do 2, na jugu zemlje do 6, a najviša dnevna do 14 stepeni. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Jutarnja temperatura 0, a najviša dnevna oko 9 stepeni.
Za ponedjeljak meteorolozi najavljaju pretežno oblačno vrijeme. U Bosni sa slabom kišom, a na planinama sa slabim snijegom. U utorak umjereno do pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. U jutarnjim satima moguća je slaba kiša. Jutarnje temperature kretat će se od minus 3 do 0, na jugu zemlje do 5, a najviša dnevna do 13 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije. Toliko od ekipe Dnevnika 3. Hvala što ste nas gledali. Ugodna noć.